Hala sportova Doma kulture je Obrenovački hram sporta. Na ovom mestu stasavale su generacije sportista, bilo da je reč o rukometašima, fudbalerima, košarkašima ili odbojkašima. A svi oni prošli su kroz školska takmičenja. Ove nedelje za osnovce i srednjoškolce organizovano je takmičenje u odbojci. Da je Obrenovac de facto grad odbojke možemo videti iz ovih scena koji su iza nas, znači prepuna hala sportskulturnog centra, u pitanju je osnovnoškolsko i srednjoškolsko takmičenje u odbojci za sve osnovne škole i za sve srednje škole i prisustovaće preko 300 učesnika, što dečaka i devojčica iz osnovnih, što starijih uzrasta i srednjih škola. Zahvaljujući školama i organizacijama koje vode računa o razvoju školskog sporta, takmičenja se organizuju u svim sportovima. Ono što je veoma važno jeste da godinama unazad sprovodimo u saradnji sa Sportskim savezom Obrenovca razvoj školskog sporta u određenim granama. Sada smo u ovom trenutku stigli do odbojke. U toku ove godine imat ćemo i fudbal i naravno nešto od atletike. Vidjet ćemo da li će to biti brzinom do zvezda. Ono što je važno je da sva deca uzimaju učešće vrlo rado, što se vidi po broju učesnika koji su iza nas. Odbojka je jako popularna u Obrenovcu, pre svega to je vezano za odlične igre naše seniorske odbojkaške ženske ekipe. Naravno i uspesi reprezentacije su nešto što dodatno doprinose razvoju odbojke u Obrenovcu, tako da deca mahom hrle u odbojkaški klub. Treniranje u školama i klubovima daje već godinama odlične rezultate, rekao je Stanković. Naše ekipe iz osnovnih i srednjih škola osvajaju dobre i pozitivne rezultate i na nivou grada Beograda i na nivou Republike Srbije i mogu samo da kažem da tako nastave i želim da zahvalim pre svega Dragoljubu Tasiću, sekretaru Sportskog saveza, koji danonoćno svih ovih godina radi na poboljšanju razvoja sporta, pre svega školstva na celoj teritoriji gradske opštine Obrenovac. Pobednici opštinskog takmičenja svoj grad i školu predstavljaće u Beogradu na gradskom takmičenju.